Saradnja lokalnih i centralnih vlasti kada su financije u pitanju danas je okupila načelnike gradova i opština te resorne načelnike za financije koji su učestvovali na seminaru prilikom novina koje treba da se uvedu u ovom poslovanju. Lokalna sredina ne treba posmatrati odvojeno od javne uprave u cjelini, a ona svakako zaslužuje određenu reformu koja će se u narednom periodu morati sprovesti. Savez opštine i gradova Republike Srpske je partner vlade Republike Srpske, organizacija koja je sposobna da artikuliše različite interese jedinica lokalne samouprave i u izradu ovog dokumenta je aktivno uključena od početka njegove izrade. Što se tiče strategije razvoja, ona definiše u stvari šta je to što će činiti reformu sistema lokalne samouprave u Republici Srpskoj. Naime, definisali smo viziju razvoja koja podrazumijeva efikasnu lokalnu samoupravu sa optimalnim brojem zaposlenih i koja predstavlja garanciju uravnoteženog razvoja Republike Srpske. Ta vizija transformisana je u 6 strateških ciljeva, u 26 operativnih ciljeva i preko 76 aktivnosti. Šta to u praksi znači će, jeste prije svega uvođenje višetipskog koncepta lokalne samouprave, veću fiskalnu odgovornost i fiskalnu stabilnost, agilnost u naplati vlastitih prihoda, jedinica lokalne samouprave, veća saradnja jedinica lokalne samouprave, optimalan broj zaposlenih. Ono čime se bavimo jeste i populaciona politika u jedinicama lokalne samouprave, pomoć i saradnja sa dijasporom, kao i jačanje kapaciteta za učešće građana u procesu donošenja odluka. Svi projekti koji su do sada finansirani od strane Svjetske banke moraju biti pravilno realizovani ako se želi računati na naredne donacije. Novi način finansijskog poslovanja biće mnogo veća kontrola oko utroška svih sredstava, a biće sigurno i mnogo bolja naplata. Lokalne zajednice treba da urade, da vode računa o svom budžetskom okviru, o svojim budžetskim sredstvima, da vodi računa o budžetskim planovima, kako onim koji se odnose na tekuću potrošnju, tako i onim koji se odnose na kapitalnu potrošnju, odnosno kapitalne investicije, a opet uvažavajući ono što kažu zakonski propisi i ovo što smo imali u dosadašnjem toku konferencije, odnosi se na jedan dobar model koji je uvela Svjetska banka, odnosi se na samo procjenu vlastitih financija. Činjenica je da su opštine koje su u prethodnom periodu, odnosno u prvoj fazi projekta, uvele već ovaj model, došle do značajnih rezultata, a rezultati se najviše manifestovali kroz to da je urađen dobar dio planiranja budžeta godišnjeg, znači što se na kraju manifestovalo kroz realizaciju budžeta i čini mi se da su opštine koje su primijenile ovaj alat imale i 90% izvršenje budžeta i više, ali također je jako bitno reći da se odnosi na, ovaj alat se može iskoristiti na procjenu dijela koji se odnosi na planiranje oblasti urbanizma i upravljanja imovinom samih opština. Lokalne zajednice u Republici Srpskoj nisu dovoljno stabilne i nezavisne od ministarstava, a veoma mali broj je izvornih prihoda na koje mogu računati u lokalnim zajednicama. Da je skoro uveden porez na imovinu, a u nekim gradovima Evropi je porez na imovinu jedan od bitnih izvora prihoda. Raspodjela prihoda između više i niži nivoa vlasti samo tamo gdje je zakonski definisana kao što je PDV dolazi u jedinice lokalne samouprave redovno, a pogotovo što se i to na neki način smanjuje se na način da vlada prvo vrati kredite i država pa onda što ostane podijeli jedinicama lokalne samouprave. Sve su to problemi, ali na osnovu onoga što smo danas vidjeli koja su iskustva i prakse u drugim gradovima, osnov je samo planiranje, osnov je realna baza, osnov je dobro planiranje da bi u suštini se moglo i realizovati i budžet i neki kapitalni projekti. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić izjavio je da uvođenje trezorskog načina poslovanja u zdravstvene ustanove to je kompleksan proces koji će se sprovoditi zajedno sa lokalnim zajednicama za nivo primarne zaštite u domovima zdravlja. Očekujem danas da ćemo da neke nejasnoće s jedne i s druge strane razjasnimo i da onda krenemo kroz jedan pilot projekat sa manjim brojem domova zdravlja i nakon određenog vremena da uključujemo ostale. Definisali smo kriterije od broja stanovnika, usvojenost budžeta lokalnih i neke druge i pokušat ćemo da obuhvatimo i one koji dobro rade, odnosno dobro posluju i one koji imaju teškoće u poslovanju i da na neki način nađemo način kako
da u oblast primarne zdravstvene zaštite, odnosno finansiranje, uredimo na najbolji način. Lokalne zajednice i vlada Republike Srpske u narednom periodu moraju ostati partneri, a prisutnim načelnicima opština i gradova danas su se obratili predstavnici Rijeke, gdje je prenešeno iskustvo oko ovog projekta koji je donio efekte kako u oblasti budžetskih prihoda, tako i rashoda.